Ramazan je deveti mjesec u islamskom kalendaru. To je za muslimane sveti mjesec jer je u njemu počela objava Kur'ana u Mubarek noći Kadra. Ramazanski post je treći od pet stupova islama. Za vrijeme Ramazana islamskim je vjernicima od zore do zalaska sunca zabranjeno konzumiranje bilo kakve hrane, pića, uključujući i vodu, te seksualni odnosi i pušenje duhana. Od njih se očekuje da što vjernije slijede učenje Muhameda, što uključuje i nastojanje oko boljih međuljudskih odnosa. Važnost se pridaje čistoći misli i dijela. Unesite se u jedan vrlo bitan i važan segment koji se naziva i jeste u islamu istigfar i tauba, pokajanje i traženje oprosta od uzvišenog Allaha. Vi vidite da smo mi svi na jednom velikom nivou priprema. Moja i tvoja duša mora ovaj puta i po ko zna koji puta svratiti na najjači i nepresušni izvor koji se Ramazanom zove. Efendija Vehabović poručuje da u ovim danima otvorimo svoja srca i um, te sa čistom dušom i tijelom dočekamo mjesec Ramazana. A posebno i naročito obratite pažnju i sjetite se svojih rahmetlija. Otiđite, proučite Fatihu. Fatiha je nešto što čovjeku otvara sve dunjalučke jeli, vidike i domete. Ahiret je za nas, džennet na ahiretu posebno, jer ćemo ako Bog da, nakon svih ovih obaveza, tamo otići i bit će tu naša vječnost. Islamska zajednica spremno dočekuje i poziva džematlije da se unesu u ibadete namaza, posta, učenje Kur'ana, pokajanja, humanosti, darivanja i obilazaka. Djedovi i nane, uzmite predase i svoju djecu, i mušku i žensku. Zašto ne i zetove i snahe? Zašto ne sve one koji te žele čuti? Uputi im savjet i kaži da zajedno kao porodica jeli kao džemaat, dočekamo Ramazan, uđemo u Ramazan, živimo u Ramazanu i ako Bog da kad Allah pokloni života, dočekamo Bajram. Ramazan je vjerska i tradicijska obaveza, te stariji treba da mlađima daju savjet o tome šta je to dobro raditi u Ramazanu, a šta ne. Džamije će biti otvorene za sve vjernike, tako će se u nedjelju nakon jacije klanjati prvi teravih namaz, nakon čega se ulazi u ibadet ramazanskog posta. Vama svima, glavni imam želi čestitati nastupajuće dane Ramazani Šerifa, jeli, ramazanskog posta i svega onoga što Ramazan u sebi ima. Neka vas Bog poživi, neka vam dadne nafake i bereketa u svakoj stvari i neka vam Allah dželešanuhu omogući da sve dunjalučke želje realizirate, a da sutra, ako Bog da, kad ostavimo ovaj dunjaluk i sve ono što volimo, neka Allah dželešanuhu podari nam, ako Bog da, džennet. Ramazan šerif mubarek olsun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.